I sada je Johnom startovao na Mijatoviću. Reisinger, pogledajte to, uočio je taj detalj sudija Aranda iz Španije i dosudio indirektan udarac. Opasna igra Reisingera. Evo prilike da sa ivice 16 terca sa leve strane Dragan Stojković uputi centar šut i da se ugrozi gol Holanđana. Stojković, dobar centar šut, 1-1. Slobodan Komljenović kao svih država na drugoj stativi, naš reprezentativac iz Bundeslige. Jugoslavija u 48. minutu stiže do nerešenog rezultata. Odličan centar šut Dragana Stojkovića i pogledajte, najbolji u skoku Slobodan Komljenović, njegov drugi gol u reprezentaciji Jugoslavije. U 11. igri u dresu državnog tima.